Jeste li se ikada pitali kako pelikani preživljavaju brutalne uronke brzinom od 100 km/h bez da im pluća eksplodiraju? Ove nevjerojatne ptice razvile su specijalizirane zračne vrećice pod kožom koje djeluju poput ugrađene zaštitne folije, ublažavajući udar. Kada pelikan ugleda ribu, strovali se glavom prema dolje, ali evo preokreta, te vrećice ne samo da štite, već pticu čine i plovnijom, pomažući joj da ispliva poput čepa. Vrećice se proširuju u kosti, čineći ih lakšima za let. Mladi pelikani rađaju se s već razvijenim vrećicama, rođeni s ugrađenom sigurnosnom opremom. Koja vas životinjska prilagodba fascinira? Podijelite najluđe činjenice i pretplatite se.